Akademski slikar iz Tuzle Mevludine Kmečić odluku gradskog vijeća Tuzla o spajanju Međunarodne galerije portreta sa domom mladih i kako kaže njihovo pretvaranje u centar za kulturu smatra u najmanju ruku nepromišljenom. Kakav centar? Um, Intelektualci će odmah reći pa ja u centar da izlažim. Ja prvi kao slikar kad men došao pa kaže centar za kulturu. Gdje to je selo, idi tamo gdje si rođen, to je to tamo selo, svako selo teži da ima centar, da nešto mu se dešava u kraju. Ističući međunarodni značaj Tuzlanske galerije slikarek Rekmečić koji je uz Ismeta Mojezinovića i njeno snivač Pocića, da su ovdje izlagala svjetska slikarska imena i svi majstori portreta iz bivše Jugoslavije. Dvije postoje samo galerije u svijetu portreta. To je jedna Tate galeriji u Londonu i ova. Ima ljudi, slikara, evo i ja sam, samo sad ja ne mogu slikat, ali portretista koji nemaju nigde mogućnost da izlaže portret. Može pejsaž, može mrtvu prirodu. Može ovo, ali portret je posebna disciplina i mi smo jedini bili u prostoru Evrope s portret. U grupi desetina uglednih građana koji su uputili otvoreno pismo gradskim vlastima, ne slažući se sa odlukom Gradskog vijeća Tuzla o spajanju Međunarodne galerije portreta sa Domom mladih i pretvaranje u Centar za kulturu je i slikar Čazim Sarajlić. Pa ova odluka je nelogična, ona je absurdna. Ono što jedan čovjek misli u glavi svojoj, on ima tu u poziciji da može da predlaže. I on je predložio. Onih 30 koliko ovaj, poslanika, ja mislim da dva ili tri nikad nisu bili u galeriji. Onda nisu se ni kao ni on unosili u suštinu šta znači ta galerija. Ta galerija ne znači samo zgradu i ne može se izjednačava do mladih i galerija. Iz gradske uprave ističu da je odluka pogrešno svačena, da je administrativnog karaktera i da neće biti mijenjanja naziva. Zadržat će se znači nazivi kao što su i do sada bili i neće to ni u kom slučaju uh, uticati na uh, bilo kakvu vrstu zaborava kada je u pitanju Međunarodna galerija portreta. Odlukom se ukida jedno direktorsko mjesto i jedan upravni odbor, donesena je, kažu, iz čisto ekonomskih i organizacijonih razloga. Ne radi se o ukidanju bilo koje ustanove, nego o ojačavanju. Načito tu govorim o za Međunarodnu galeriju portreta. Ona će biti ojačana dodatno domom mladih, obzirom da je do sada imala samo tri uposlenika, a završavala je mnogo poslova. Iz gradske uprave ističu da su prošle godine izdvojili više od 20.000 konvertibilnih maraka za obnovu Depoa galerije i da će nastaviti brigu o ovoj kulturnoj instituciji.